Nakon obnovljenog terena na prozivci, grad Subotica je bogatija za još jedan sportski teren sa kvalitetnom veštačkom travom koji je izgrađen u okviru sportskog centra Arena. Nemanja Simović, član gradskog veća zadužen za sport, izrazio je zadovoljstvo što uprkos manjim sredstvima koje su ove godine predviđene kada je u pitanju sport, postoje društveno odgovorni ljudi koji brinu o našim sportistima i pokušavaju svojim doprinosom da pomognu razvoju sporta u našem gradu. Zahvaljujući entuzijazmu i razumevanju i pojedinaca i društveno odgovornih pojedinaca i preduzeća dobijamo još jedan novi teren. Ono što možemo da najavimo u narednom periodu da ćemo u okviru terena teniskog kluba Spartak u narednih nekoliko dana imati zadovoljstvo da prisustvujemo otvaranju 2 nova teniska terena. Ja sam odlučio da napravimo jedan sportski centar ovde, pošto sam ja igrao fudbal, sin igra fudbal i da malo decu izvučemo sa kompjutera, sa ulica, znači da se bave sportom i znači što više sportom se bave, to je bolje i za naš grad i za našu djecu.